povodom predstojećeg Ivanjdanskog vašara u Požarevcu, koji se održava od 5. do 8. jula, u našem gradu doći će do promjena u režimu saobraćaja na potezu koji gravitira neposredno prema mestu održavanja vašara. Takse na zakup mesta za vršenje prodaje i usluga bit će naplaćivane na licu mesta. Uspostavljanje redovnog saobraćaja u ulicama koje su bile u režimu zatvaranja za vreme trajanja Ivanjdanskog vašara biće uspostavljeno u ponedeljak 8. jula u 12 časova.